Vremenski uslovi nakon proljetne sjetve rezultirali su slabijim prinosima, tako da je Ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Tuzlanskog kantona odlučilo izmijeniti program novčane podrške za 2019. godinu i povećati iznose za proizvodnju pojedinih kultura. Komisija za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Skupštine Tuzlanskog kantona dala je pozitivno mišljenje na prijedlog da se poveća podrška za voćare, pčelare kao i za proizvođače jagoda. Odluci o izmjeni programa uvrštena je i poticaj za proizvodnju sadnice i jagode. Mi znamo da imamo veliku proizvodnju jagode na području Tuzlanskog kantona u cilju da tu proizvodnju rasadničku održimo na području Tuzlanskog kantona, ujedno i stvorimo ambijent da imaju niže cijene koštanja tih sadnica jagode. Opredijelili smo se da u ovoj godini uvedemo i tu vrstu proizvodnje, da je predmet novčane podrške. Kada je općina Gradačac trebala potpisati ugovor o zajmu oko 6 miliona eura sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj za projekat vodosnabdjevanja, tada je insistirala da se u odluku vlade Tuzlanskog kantona uvrsti tačka kojom se Gradačac za vrijeme otplate zajma odriče prava na učešće u raspodjeli sredstava prikupljenih od vodnih naknada, izuzev u slučaju sanacije posljedica elementarnih nepogoda. Međutim, sada traži da se ta tačka izbriše, a danas je za to dobila i saglasnost Komisije za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Skupštine Tuzlanskog kantona. Izvještaj o radu i financijskom poslovanju javnih preduzeća Šume Tuzlanskog kantona i Spreča za 2018. godinu te javne ustanove Veterinarski zavod Tuzlanskog kantona nisu prihvaćeni.